Novosadski Cinema City drugačiji od ostalih filmskih festivala, jer ga prateći program zaista čini jedinstvenim. Cinema City otvorit će prvi cyberpunk film, kako smo ga mi nazvali, u Srbiji. U pitanju je film Tehnota iz Editi ja, Aleksa Gajića. 6. juna u velikoj sali Srpskog narodnog pozorišta imat ćemo priliku da pogledamo ovo ostvarenje. Istog dana će biti organizovan jako zanimljiv muzički program na Petrovaradinskoj tvrđavi, tako da ćemo između velikog broja DJ-eva imati prilike da slušamo LTJ Bukima i MC Konrada. Jedan gala početak ovog festivala koji je zaista prošle godine ostavio sjajan utisak i dobru atmosferu i pokazalo se da smo ovim vrlo hrabrim filmskim programom uspjeli da animiramo bioskopsku publiku i 55.000 ljudi govori da Novi Sad, pored toga što trenutno nema nijedan pravi bioskop, zaista ima potencijal da postane veliki festivalski centar. Prva kategorija Exit Point selekcije predstavlja internacionalne nezavisne filmove. Ove godine u samom centru zapravo ideja ove selekcije jeste da predstavi filmove koji se bave egzistencijalizmom, odnosno opstankom ljudi u svetu koji se pokazuje da predstavlja ne baš tako lepo mesto za život. Svi ovi filmovi takmičit će se za nagradu IBIS, dakle najbolji film dobija i nagradu od $10.000, takođe dodeljujemo nagrade i za najbolju režiju. A što se tiče druge takmičarske selekcije, to je nacionalna klasa. Dakle, predstavit ćemo u publici festivala u Novom Sadu presek domaće produkcije. Ono što ću sa velikim zadovoljstvom najaviti je da ćemo imati čak 6 premijera. Pored filmova kao što su Turneja, Sveti Georgij u Bevaždahu, Tamo i ovde, Beogradski fantom, vidjet ćemo i novo ostvarenje Miroslava Momčilovića, Čekaj me, ja sigurno neću doći. Zatim, neko me sigurno čeka, Marka Novaković, Hitna pomoć Gorana Radovanovića, Jesen u mojoj ulici Miloša Pušića i imat ćemo tu sreću da prikažemo i film Obični ljudi Vladimira Perišića koji je prikazan u Kanu i to prvi srpski film posle dugo, dugo godina koji je prikazan na ovom velikom festivalu. Takođe, još jedna jako zanimljiva takmičarska selekcija je Up to 10.000 bucks. Prošle godine je doživjela veliki uspeh od publike, s obzirom da se radi o filmovima koji su snimljeni sa budžetom manjim od $10.000. Konkurs festivala je bio otvoren do 30. aprila i pristigli su filmovi bukvalno iz čitavog sveta. Trenutno na selekciji radi naš reditelj Dejan Zečević i svi ovi filmovi će biti prikazani u pozorištu mladih. I znaš kako nam je bilo na egzitu? Moraš da vidiš slike. Ček, nije ovde. Aha, evo je. Ovo je na samom dolasku, slikom s mosta, tvrđava izgledala svetski i gužva je bila svetska, ali nema veze, vredela je čekanja. E, ovde smo se malo odmorili, ovde smo pili, jeli, ovo su neki čobani budale, i ovo. Jao, vidi ovo, svitanje, najromantičniji deo večeri. I na kraju smo naravno završili na chill out stage. I to ti je to, moram da palim, evo ga bus, ćao! Ja sam Marija Jocić, vi gledate Exit u pokretu, a moj omiljeni nastup sa dosadašnjih Exita je nastup benda Moloko. Važan deo Cinema City-a predstavlja muzika, što dokazuje program Planet Rock, koji predstavlja najavu za novi Exit. State of Exit predstavlja Cinema City, Film and Media Festival, od 6. do 14. juna u Novom Sadu. Cinema City. Preko 135 filmova internacionalne produkcije u 4 pokrivena i 3 open-air bioskopa. Plus, koncerti, žurke, predavanje i izložbe na više od 20 lokacija. Cinema City od 6. do 14. juna. Novi Sad, ceo grad je bioskop. Exit. Cinema City.